tiče ostalih ustanova, čini mi se da posle dve godine kada nismo radili onako kako smo trebali da radimo, da će ove godine pilotsko leto biti partnerske ustanove kulture u pitanju, a koliko znam i oni, koji su se javljali na konkursu koji je raspisala opština, to će biti zaista dosta interesantnih programa. Same ustanove kulture imaju nekih 33-34 programa tokom pilotskog leta, tako da Arhiv ima dva programa, u pitanju su izložba 100 godina od elektrifikacije Pirota, a posle tamo 26. do 31. augusta biće izložba slika Carlos Kacel, Čeh koji je postao Piroćanac. Biblioteka će imati 4 književne večeri, 2., 8., 21. jula i 20. augusta. Muzej će imati svoje dve radionice, u pitanju je tehnika slikanja na tekstilu i radionice batik tehnike. Galerija će imati nekoliko izložbi, izložba slika Ivane Kostić, Maja Vukine Bogović, Dragana Pavlovića, podržat će se i predavanje profesora Dragana Pavlovića u galeriji. Zatim izložba Putniće šare Srbije, Milice Žiljinović, radionica tkanja prirodskog ćilima, Pokrenimo niti, pokrenimo život, koja će biti u galeriji, istovremeno će se održati i dečija radionica crtanja. I tamo 28. kad je Slava grada, festival, bit će festival prirodskog ćilima, to će biti delom na maloj sceni u, da kažemo, Starom domu vojski i u dvorištu arhiva. Takođe, pozorište će se predstaviti sa dva programa, predstavan Nemam da platim i neću da platim, će biti 6. jula u sali Doma kulture, a na Crvenom trgu će glumci govoriti poeziju 14. 7.